Uskoro će u crnogorskim biznis centrima početi edukovanje kadrova u oblasti energetske efikasnosti. To je predviđeno danas potpisanim memorandumom između Direkcije za mala i srednje preduzeća i Njemačkog društva za tehničku saradnju. Zaposlene u regionalnim biznis centrima u Nikšiću, Cetinju, Berenama i Kolašinu, stručnjaci GTC-a obučit će o osnovama energetske efikasnosti i načinima finansiranja dostupnim malim i srednjim preduzećima. Projekat će se realizovati na način što će se omogućiti da ti ljudi koji radi u regionalnim, odnosno lokalnim biznis centrima budu obučeni i da obezbeđuju neophodne informacije kako za mala i srednja preduzeća, ali ovog puta i za same građane, na koji način se mogu koristiti različiti instrumenti i mehanizmi, sve sa ciljem racionalnije korištenje energije. Na taj način biznis centri će biti infocentri koji će pružati i savjetodavne i konsultantske usluge. U GTC-u ocjenjuju da ni jedna zemlja u svijetu ne može da zaobiđe energetsku efikasnost, a ona je za Crnu Goru jako potrebna. Pored turizma i sekundarne industrije, Crna Gora uglavnom ima samo ekologiju i obnovljivu energiju i to mora jače da razvija. Zato mi je drago da će u čitavoj zemlji tema energetske efikasnosti biti veoma važna. U GTC-u kažu da će Erste i NLB Montenegro banka nastaviti da odobravaju kredite za energetsku efikasnost. Vjeruju da će to od početka naredne godine učiniti i Crnogorska komercijalna banka.